Programiranje u Pythonu. Zadaci sa takmičenja. 6. razred osnovne škole, opštinsko takmičenje 2023-2024. Zadatak Minimax. Nastavnik je Perici zadao domaći zadatak u kojem na osnovu 4 zadate dekadne cifre treba da odredi razliku najvećeg i najmanjeg četvorocifrenog broja koji se mogu formirati pomoću tih cifara. Napisati program koji će na osnovu 4 unete dekadne cifre pomoći Perici da proveri da li je tačno uradio domaći. Ulaz je, znači, u svakom od 4 reda imamo po jednu dekadnu cifru, a na izlazu ispisati jedan prirodan broj koji predstavlja razliku najvećeg i najmanjeg četvorocifrenog broja koji se pomoću datih cifara može formirati. Znači, ovdje imamo cifre 3, 7, 5, 9. Vidimo da najveći broj koji možemo formirati je 9, 7, 5, 3, a najmanji je 3, 5, 7, 9 i njihova razlika je 6174. U drugom primjeru, 2056, vidimo, znači, najveći broj je 6520, a najmanji je, pošto mora bude četvorocifren, znači onda će najmanja cifra posle 0 je 2, tako da ide 2056. Tako da je razlika 4464. Idemo u Python pa ćemo polako objašnjavati. Prvo ćemo, znači, učitati cifre. Učitat ćemo ih, znači, u listu. Stavit ćemo ovako int input. For stavit ćemo in range, pošto imamo 4. I da vidimo da li nam ovo radi, pokrenut ćemo i vidjet ćemo, znači, cifre. Evo imamo 2, 5, 6, 7. Ono što treba prvo da uradimo, sortirat ćemo cifre u rastući, znači stavit ćemo cifre, tačka sort, pokrenut ćemo ponovo, 2, 0, 5 i 6 i vidjet ćemo cifre, vidimo da su sortirane. Veći broj nam je, maksimum nam je lako formirati, samo ćemo, znači, ići od pozadi i kreirati broj pomoću cifara, pošto je na posljednjem mjestu najveća cifra, zatim druga po veličini, treća i četvrta. Ali nam problem pravi kada su na početku nule za najmanji broj, jer ovdje ne možemo formirati četvorocifreni broj kad je na početku nula, onda će biti taj trocifreni, nego moramo, znači, naći poziciju prvog različitog od nule i zameniti ga sa ovom pozicijom gdje je nula, ukoliko ima nula. Ukoliko ne, na početku najmanja cifra nije nula, onda nam nije problem. Idemo sada to da uradimo. Šta ćemo uraditi? Znači, prvo ćemo formirati maksimum. Maksimum, ajde ovako ćemo da kažemo pešački, cifre od 4 puta 1000, to je cifra 1000, plus, odnosno cifre od 3, plus cifre od 2 puta 100, plus cifre od 1, puta 10 i plus cifre od 0. Tu imamo, znači, taj najveći broj. Možemo provjeriti. 2, 0, 5 i 6. Da vidimo max. Evo imamo 6, 5, 2, 0. I sada idemo da formiramo najmanje. Znači, naći ćemo poziciju gdje je prva cifra različita od 0. Krenut ćemo od početku. Znači, stavit ćemo for i in range 4. I samo ćemo reći if cifre od i različito od nule, onda ćemo samo reći break i ovo i će nam sada govoriti gdje je ta prva cifra različita od nule od početka. I sada ćemo zameniti cifru na poziciji nula sa ovom na poziciji i. Znači, reći ćemo cifre od nula, cifre od i, jednako cifre od i, cifre od nula. Evo sada imamo to. Iako je prva bila različita od nule, znači odmah će se ovo prekinuti, tako da će zameniti element sa pozicijom nula sa pozicijom nula, znači sam sa sobom, tako da se ništa neće desiti. I sada ćemo formirati najmanji broj, nazvat ćemo ga min, i reći ćemo, to je, znači, cifre od nula puta 1000 plus cifre od 1 puta 100 plus cifre od 2 puta 10 i plus cifre od 3. I ostalo je došlo pa mu rezultat. Print. Stavit ćemo max minus min. I to je to. Pokrenut ćemo. 2, 0, 5, 6. Jedan primjer. Evo ga. Radi. I sada ćemo ovo kopirati. Idemo na petlju.
I ovdje ćemo, znači, izabrati Python i ovdje ćemo paste i poslati. I evo vidimo da radi, znači za sve test primjere. Sada ćemo pokazati na drugi način da ne radimo pešački, nego pomoću ciklusa kako da najlakše formiramo ovaj max i min. Idemo Python i ovdje ćemo iz tog reda staviti max. Jednako stavit ćemo sum i reći ćemo ovako. Cifre od i puta, znači za maksimum treba da nam bude, znači, puta 10 na it for i in range 4. Ovdje, znači, kada je i 0, bit će cifra od 0 puta 10 na prvi, znači to je 1, znači cifre od 0 puta 1 plus, kada je i 1, bit će cifre od 1 puta 10, kada je i 2, cifre od 2 puta 10 na kvadrat, to je 100 i tako dalje. Znači ovdje će nam kreirati maksimum, slično ćemo i minimum, samo ćemo malo izmeniti, sum, znači on će da sabirate elemente, znači cifre od, e sada idemo u obrnutom redosledu, 3 minus i puta, ostalo je sve isto, 10 na it for i in range 4. Evo ga. Pokrenut ćemo ovdje prvo da vidimo 2056. Evo dobijamo taj rezultat koji treba. Kopirat ćemo ovo. Idemo ovdje. Zamenit ćemo ovaj sa ovim novim. Evo ga. I poslaćemo. I vidimo da smo isto dobili 100 poena. Znači ovo je samo drugi način kako da kreiramo maksimum i minimum. Znači tako što cifre množimo s odgovarajućom njihovom težinom i sabiramo te brojeve. Pokazat ćemo još jedan način kako možemo da uradimo. Idemo u Python. Prvo što ćemo izmeniti, koristit ćemo ovdje u stvari da ne pretvaramo cifre u ovaj, da ih učitamo kao karaktere, da ih ne pretvaramo u brojeve. Znači pa će ovdje biti, znači prvo ćemo izmeniti input, samo znači unosimo i cifre ćemo sortirati. I sada, kako ćemo napraviti maksimum, obrisat ću ovo, spojit ćemo cifre, znači pomoću join, u string i pretvorit ćemo ga u broj, odnosno integer, znači int, i ovdje ćemo spojiti join, cifre, i sada za maksimum samo treba, pošto ga pretvara, da budu u obrnutom redosledu, znači od posljednje ka prvoj, pa ćemo staviti ovdje, znači bukvalno reversed. Znači ovdje u obrnutom redosledu imamo maksimum. Za minimum je slično, isto integer od, stavit ćemo ovako, tačka join cifre. Pošto smo već izvršili izmenu, nema potrebe da ništa diramo. I samo ovdje provera, ako je cifra od i različito, pa ćemo kao karakter nulu. Onda kada pronađe, znači cifru koja je nula, kao karakter, prekini, ovdje će da vrši izmenu, ništa nema potrebe i to bi trebalo da je to. Pokrenut ćemo 2056 i evo isto taj rezultat. Kopirat ćemo. Provjeravamo ovu verziju i evo dobijamo isto 100 poena. Znači ovdje šta smo uradili? Prvo smo učitali cifre kao karaktere, odnosno kao znake, a ne kao brojeve. Nismo koristili konverziju integer, zatim smo ih sortirali. I zatim smo spojili u string te karaktere, ali smo kod maksa samo obrnuli, znači da ide od posljednje ka prvom, odnosno reverse. I taj broj smo onda, taj string smo onda pretvorili pomoću ove funkcije int u broj i dobili smo maksimum. Tražili smo poziciju cifre 0 ukoliko ima i zamenili smo na 0. poziciji i na i-toj poziciji ukoliko ima 0. I zatim smo našli minimum, samo smo ovdje uradili isto kao gore bez reverse, znači od 0. do 3. cifre i onda smo ispisali razliku. To bi bio taj zadatak.